Od početka specijalne vojne operacije prošlog februara države na Zapadnom Balkanu u Ukrajini su poslale pozamašne količine vojne pomoći. Od šlemova i borbenih prsluka preko oklopnih vozila do tenkova i aviona, države članice NATO u regionu temeljno su očistile svoja vojna skladišta kako bi naoružali Kijev u njegovom sukobu sa Rusijom. Takva politika ipak ostavila je njihove vojske u nezavidnom položaju. Neke od njih, poput Severne Makedonije, odrekle su se svih svojih tenkova i aviona, dok su druge, poput Hrvatske, prepolovile svoju flotu helikoptera. Ministarstvo odbrane Severne Makedonije priprema novi paket vojne pomoći Ukrajine, a postoje mogućnosti da u taj paket budu uključeni i helikopteri, preneli su juče makedonski mediji. Severna Makedonija će Ukrajini pomoći vojnom i tehničkom opremom koju je ta država zatražila. Detalji i količine te vojne pomoći su klasifikovani kao vojna tajna, izjavila je ministarka odbrane te zemlje Slavjanka Petrovska početkom marta prošle godine. Kako je preneo portal Balkanska bezbednosna mreža, u pitanju su avioni koje je Skoplje 2001. godine kupilo od Kijeva i kojima su u tom trenutku čak i upravljali ukrajinski piloti. Po okončanju sukoba, održavanje tih aviona postalo je preveliki trošak za makedonski vojni budžet, pa su oni prizemljeni već 2003. Makedonci su Kijevu poslali i čitav bataljon od 31 tenka T-72, navodno dobijenih od Rusije 2001. što su makedonski mediji preneli, iako su vlasti u Skoplju slanje na oružanja pokušali da prikriju. Pretpostavlja se da je poslato i drugo oružje sovjetske proizvodnje nabavljeno početkom ovog veka, poput lansera raketa BM-21 Grad i borbena vozila MT-LB rakete sistema protivvazdušne odbrane i lake prenosne raketne lansere. Krajem februara ove godine Hrvatska je odlučila da Ukrajini pošalje 14 helikoptera sovjetske proizvodnje iz porodice Mi-8, odnosno polovinu svojih raspoloživih letelica Hrvatskog ratnog vazduhoplovstva. Kao i u slučaju Severne Makedonije, Hrvatska je sve svoje odluke o slanju naoružanja u Ukrajinu proglasila poverljivim, pa se o pojedinim detaljima može samo nagađati. Slanje helikoptera ipak sprovedeno je poprilično javno, što je dovelo do konfrontacije između premijera Andreja Plenkovića i predsjednika Zorana Milanovića, koji je rekao da bi to moglo da dovede do produženja rata i masovnog krvoprolića. Izvesno je da je Hrvatska slala vojnu pomoć Ukrajini u najmanje 4 navrata, ali nije precizirano šta je tačno poslato, piše Balkanska bezbednosna mreža. Pošto se na fotografijama sa ratišta vidi da pojedini ukrajinski vojnici koriste puške jugoslovenske proizvodnje M-70, može se pretpostaviti da su one stigle iz Hrvatske ili neke druge bivše jugoslovenske republike. Državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova Hrvatske Zdenko Lucić rekao je da je tokom posljednjih godinu dana njegova zemlja Ukrajini poslala pomoć u vrednosti od oko 160 miliona evra. Najmanja država na Zapadnom Balkanu, Crna Gora, Ukrajini je poslala pomoć u naoružanju i vojnoj opremi vrednu više od 10 miliona evra, prenele su vijesti početkom februara ove godine. U prvi mah Podgorica je slala pomoć neborbenog karaktera poput šlemova i borbenih prsluka, dok su kasnije slate i minobacačke mine i protivvazdušni raketni sistem Stela 2M. Kada je reč o Sloveniji, ona je Ukrajini poslala borbena vozila pešadije M-80A, koje su sredinom septembra viđene u okolini Hersona. Isporuka naoružanja u Ukrajini i zemalja Zapadnog Balkana najčešće su praćene obećanjima iz vodećih zemalja NATO, a pre svih Amerike, da će im to biti kompenzovano povoljnim kreditima za nabavku zapadnog naoružanja, koje bi njihove vojske trebalo da jače integriše u strukture Severnoatlantskog alijansa. Iako su lokalni zvaničnici, poput makedonske ministarke odbrane Slavjanke Petrovske, tvrdili da slanje naoružanja Kijevu neće ugroziti borbenu gotovost njihovih armija, ostaje nejasno na koji način bi te zemlje mogle da nadoknade tako značajne gubitke u skorijoj budućnosti.